Peti. Timothy i zdravstveni karton. Pa molim me u ime veterinarske službe. Naravno, muzički dio programa će biti Jana, a o borbama ćemo kasnije malo ja i da se zna. Eno Šaketa, Eno Zekira, sa svojim čadonjom. Posao pare, ići ćemo četvrti pare, Vike Bikane. Ode Puške Vahida i sa druge strane Krivoroge, mesne industrije Bajera. Dobro. Evo je braća Botanić nam stižu, dolaze nam da daju podršku, kao što je mesna industrija Bajra bila podrška njima i oni su danas. Napravili su jednu dobru koridu, lijepu koridu. Braća Botanić, prošle subote. Pa se ovo dešava, kažu ovi momci dalmatinci, treba im čekati. Naravno, internet je porta uši, grupa Civa i Jelse, danas tu se nama Saraja i Kokesa, dobro nam došli, ekipa iz Republike Hrvatske, ide ljudi! Još jednom molio bi se vlasnike bika vodača koji nisu doneli papire u zdravstvenom stanju svoga bika vodača ovdje kod mene. I jedan i drugi. Alma ora, nikada ni jedan matematičar ni fizičar nije izračunao koliko je težak udarac bika vodača. O, sada ona srepada! Paži na pođi, šta će mi biti ovdje, šta će se desiti? Ovaj gleda iz piva. Ne znam kako je tijelo. Hey!
Ne mre izavati nikom. Jebo ti njega tako... Ispred zakona zaštiti dobrobiti životinja Bosne i Hercegovine, Bikovi su naši. Uvijek, borbe Bikovu naša. Pitao me onaj voditelj, onaj sa onom Maramom, Adi. Kaže, Azmi, a kako vi natjerivate Bikovi na borbu? Neko nema natjerivanja, samo je... E da vidimo. Dobili smo, jesmo li sudija što kaže? Čadonja, jel možemo proglasiti? Evo, evo, da vidimo